Pozdrav svima ljudi, ja sam Aleksa Koč, danas igramo Henry Stickmanovu igricu iz 2014. godine koja se zove Filling the Complex. Znači ova igrica je izašla 25. decembra, a na PlayStation 4 1. januara. 25. januara 2015. Ok, igramo. Ok, što se dešava? Tu je intro, da vidimo. On je došao negdje, baš me briga. Ok, znači boots up. To uspjelo, gledao sam neke youtubere da to uspjelo. Evo. Okej. Sad ćemo da... Aj polovi koji će ovo, okej. Idemo po ovu devojku. Nema problema. Šta ćemo da uradimo s ovim moronima? I ended up buffing up my guys and doing like 70 damage. That's funny. Oh yeah, let's not. Okay. Co? Uspelo je. If we can get you up there, you could get in and open this door. Ok, može force. Da vidimo da li će to raditi. Hvala. Šta te briga? Šta? Može. Da. Okej, što se desilo? Aha. Einstein. Yeah, some idiot Hey, must have opened I all just the grabbed doors. these. Maybe they'll come in handy. Are we waiting for someone, or I thought you press? We'll regroup with that. There is convict here. Get down on ground. A šta se sad desilo koji đavo? Počeo treći svjetski rat. Get to your cell. Sad da uradim. Možda ovo uspe. What, you think that would upset me? Thanks, I guess. Now let's get out of here. Malo idi, brzo prije nego što umreš. Idi. There has not been an incident here in 50 years. The day you Nećete moje porodice da ih hvalim. are going to regret everything. Šta? Marš! Glupa ne glupi! Brate moj, I doviđenja se sad, čao.